Poštovani gledalci, gledate Dnevnik televizije Vranjska Plus. Moje ime je Svetlana Stamenković, a ovo su najvažnije vesti koje su obeležile današnji dan. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić obići će jedinice u kopnenoj zoni bezbednosti i na prostoru Juga Srbije. Većnici usvojili između ostalog nacrt odluke o matičnim područjima koji će biti 7 na teritoriji grada Vranja. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje obnovio kuću porodici Spasić iz Donjeg Trebešinja. Vranje predstavlja Tursku na dečijem muzičkom takmičenju Srbija u ritmu Evrope. Ovog vikenda završavaju se jesenji delovi sezone u šampionatima Super lige Srbije u fudbalu, prve lige u rukometu za žene, druge odbojkaške lige za muškarce, kao i polusezona u takmičenju stono tenisera. Sutra oblačno i hladno, mestimično sa snegom, uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača, dok meteorolozi za nedelju najavljuju delimično razvedravanje. Vi znate šta je dobra kupovina svakog dana sa vama. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Predsjednik Srbije i vrhovni komandant Aleksandar Vučić u naredna 72 časa obići će jedinice u kopnenoj zoni bezbednosti i na prostoru Juga Srbije, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Predsjednik Vučić će biti u pratnji ministra odbrane Aleksandra Vulina i načelnika generalštaba generalpotpukovnika Milana Mojsilovića. Obići će više jedinica u kopnenoj zoni bezbednosti koji na prostoru Juga Srbije u zoni odgovornosti 3. i 4. brigade Vojske Srbije. U Kosovskoj Mitrovici održana je vanredna konferencija za novinare kriznog štaba. Odlukom Prištine o transformaciji kosovsko-bezbednostne snage u vojsku napadnut je mir na Kosmetu i najgrublje pogažena rezolucija Ujedinjenih nacija 1244, kojom se predviđa da je jedina oružana formacija na Kosovo i Metohiju KFOR, istakao je predsjednik Srpske liste Goran Rakić. A simbolično u 12 sati i 44 minuta studenti u Kosovskoj Mitrovici sahranili su međunarodno pravo. Visokoškolci su prošetali od studentske menze do zgrade OEP i UNMIK-a, gde su još jednim performansom upozorili na neprimerene mere Prištine. Izglasavanjem nacrta zakona o transformaciji kosovskih bezbednostnih snaga u vojsku Kosova grubo su prekršeni i pogaženi svi međunarodni akti. Povelja Ujedinjenih nacija, rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, Kumanovski sporazum i međunarodno javno pravo. Ovakva odluka takozvane Skupštine Kosova pokazala je da Priština ne želi mir, rekao je predsjednik kriznog štaba i Srpske liste Goran Rakić. U Prištini je danas na najgrublji način napadnut mir, bezbednost i sigurnost na ovim prostorima. Formiranjem takozvane vojske Kosova najgrublje je pogažena rezolucija Ujedinjenih nacija 1244, kojom se jasno govori da jedina oružana sila, jedina oružana formacija na ovim prostorima jeste KFOR. Ovo što su danas uradili je, mogu slobodno tako da kažem, pucanj u mir. Ono što je najstrašnije jeste da u ovom trenutku nema osude ni jednog međunarodnog predstavnika na ovakvo brutalno kršenje ovih pravnih propisa, što u prevodu poručuje i nama kao političkim predstavnicima srpskog naroda, ali i svim Srbima na Kosovu i Metohiji, da pravo, odnosno one odredbe prava koje treba da zaštite pravo i položaj srpskog naroda, ne moraju da važe ukoliko tako odluči albanska većina unutar kosovskih institucija. I to je ono što je najopasnije i to je ono što je najstrašnije.
Svesni koliko današnja odluka Prištine izaziva zabrinutost i strah među srpskim stanovništvom, posebno južno od Ibra, politički predstavnici Srba poručuju da moramo ostati mirni, pribrani, uzdržani, ali i budni i oprezni, jer kako ističu, mir nema alternativu, ali ni život nema alternativu. Država Srbije je uz nas i nismo sami, poručili su politički predstavnici Srba sa severa pokrajine, koji su najavili i da će se srpski poslanici obratiti Ustavnom sudu i zatražiti da se zaštiti položaj srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. A zbog odluke takozvane Skupštine Kosova o formiranju vojske Kosova kao i uvođenja takse od 100%, studenti Prištinskog univerziteta sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici održali su simbolično u 12 sati 44 minuta performans u vidu sahrane. Time su, kako ističu, sahranili međunarodno pravo, povelju Ujedinjenih nacija, rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti i vojno-tehnički sporazum iz Kumanova. Ovim smo pokazali da su nas međunarodna zajednica, svi faktori mira i stabilnosti u svetu i Evropi izdali, istakli su studenti. Otvaranje novih radnih mesta prioritet je za lokalne vlasti u Vranjskoj Banji, rekao je za televiziju Vranjska Plus narodni poslanik Slaviša Bulatović. Mislim da ja jesam, odnosno i moram da budem optimista, da u godinama koje su pred nama da će Vranjska Banja zaista zauzeti mesto na turističkoj mapi koje pripada. Mi smo započeli mnoge projekte. Ono što nam je prioritet, što možda još naši građani ne mogu da vide, to je otvaranje novih radnih mesta. I verujem da će sljedeće godine konačno i na tom planu da se dosta toga uradi, jer imamo najavu početka proizvodnje u bivšem preduzeću u Rasadnici, gde je, kao što znate, preduzeće Hleb i Kifle postalo novi vlasnik. Čekamo usvajanje UPPR-a za Simpo cveće. U utorak sam imao sastanak u Železnicama vezano oko konačnog rešenja statusa hotela Žel Turist u Vranjskoj Banji. Mislim da tu razgovori i dogovori idu u dobrom pravcu. Također nas očekuje i prodaja ugostiteljskog preduzeća Vranje, koje je, kao što znate, u stečaju. Znate da i postoje dva ili tri objekta. Ne znam da li je neki od tih objekata u postupku restitucije, ali vjerovatno će najmanje dva objekta biti prodata kroz stečaj i privedena nameni, da kažem, odnosno da se tu otvore nova radna mesta, što je najbitnije za sve nas u Vranjskoj Banji. Jer zaista, kao i svuda, mladi ljudi iz Vranjske Banje odlaze i to je ono što je u ovom trenutku i naš najveći problem. Ne samo problem većih i razvijenih gradova i stabilnih opština, da kažem, u svakom pogledu. Na sednici gradskog veća usvojen je, između ostalog, nacrt odluke o izradi plana generalne regulacije zone 1 i 3 u Vranju i nacrt odluke o matičnim područjima na teritoriji grada Vranja. Na sednici gradskog veća, kojem je predsedavao zamenik gradonačelnika Nenad Antić, usvojeni su nacrti odluka o izradi plana generalne regulacije zone 1 i 3 u Vranju, koji program je rada javnih ustanova za narednu godinu sa finansijskim planovima. Po rečima Zorice Jović, članice gradskog veća, usvojen je i nacrt odluke o matičnim područjima na teritoriji grada Vranja. Naime, kako je stupila na snagu izmena po pitanju zakona o matičnim područjima, naravno da smo i mi kao lokalna samouprava bili u obavezi da našu odluku uskladimo sa novonastalim izmenama pomenutog zakona, pa u odnosu na raniji period grad Vranje će imati 7 matičnih područja u budućem periodu sa po jednim matičarem i određenim brojem zamenika u skladu sa potrebama koje iziskuje svako matično područje. Na sednici je prihvaćena i dopuna lokalnog akcionog plana za poboljšanje položaja Roma i Romkinja grada Vranje i gradske opštine Vranjska Banja, kom će biti obuhvaćena i deca uzrasta do 7 godina. Ovim izmenama je u stvari proširen obuhvat i na decu uzrasta do 7 godina. Znači, u budućim aktivnostima što se tiče ove populacije bit će obuhvaćena i deca uzrasta do 7 godina. Većnici su usvojili nacrt rešenja o obrazovanju stručne komisije za izradu godišnjih programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta grada Vranja. U utorak 18. decembra biće održana 29. sednica Skupštine grada, na kojoj će između ostalog biti razmatran predlog statuta grada Vranja, predlog odluke o budžetu grada Vranja za 2019. godinu, predlog odluke o lokalnim administrativnim taksama, kao i predlog odluke o visini stope poreza na imovinu u gradu.
Ovo zasedanje je značajno jer će se razmatrati veoma važna pitanja za funkcionisanje lokalne samouprave. Po rečima predsjednika Skupštine grada Dejana Tričkovića, budžet projektovan za narednu godinu iznosi 2 milijarde 434 miliona 923.000 dinara. Za 18. decembar sa početkom u 9 časova zakazali smo 29. sednicu po redu Skupštine grada Vranja, koja će biti vrlo značajna zbog dnevnog reda na prvom mestu koji je obiman, a s druge strane i po važnosti tačaka koje će odbornici razmatrati i usvajati, a to je odluka o statutu grada Vranja, odluka o budžetu grada Vranja za 2019. godinu i odluka o generalnom urbanističkom planu. To su ključna dokumenta za lokalnu samoupravu, statut kao najviši pravni akt lokalne samouprave, budžet bez koga se ne može, bez koga lokalna samouprava ne može da funkcioniše i niz drugih tačaka koje su takođe važne, svaka iz svog domena. Istakao bi da će odbornici usvojiti, u to sam siguran, i među prvima u zemlji deklaraciju o borbi protiv svih oblika trgovine ljudima. Zatim ćemo razmatrati i uspostavljanje saradnje sa opštinom Brod u Republici Srpskoj. Nakon dugogodišnje saradnje želimo da i ovim dokumentom to potvrdimo. Odbornici će takođe razmatrati i predloge odluka o lokalnim administrativnim taksama, naknadama i drugim poreskim obavezama koje imamo na lokalu. Zatim biće reći o radu predškolske ustanove, programu izveštaju za ovu godinu i programu za narednu godinu. Zatim krenut ćemo sa pripremom preduslova da se javnom preduzeću Zavod za urbanizam dodaju još neke delatnosti kojima ćemo na jednom mestu imati sve ono što je sada razmešteno. Nakon ukidanja direkcije vratit će se da u jednom preduzeću te delatnosti budu objedinjene. I to su neke tačke koje su ovako važne, važne su i sve ostale, ali građani mogu putem televizijskog prenosa da se upoznaju i kroz diskusiju, a i sa rezultatima zasedanja 29. sednice Skupštine. Kuću porodice Spasić iz Donjeg Trebešinja 7. novembra zahvatio je požar u kome je tragično nastradao Igor Spasić. Članovi Saveta za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje pokazali su humanost na delu. Aktivno su se uključili u obnovu porodičnog doma, kako je obećao Nenad Milojević, predsjednik Saveta za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje i član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Domaćinstvo koje je oštećeno u požaru sada je adaptirano, izvedeni su neophodni radovi i u njoj porodica Spasić sada može nesmetano da živi. Narodni poslanik i predsjednik Vranjskih naprednjaka Slaviša Bulatović, predsjednik Saveta za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju i član glavnog odbora Srpske napredne stranke Nenad Milojević, generalni sekretar kao i potpredsjednik Gradskog odbora Srpske napredne stranke Goran Đorđević i Dragan Sentić obišli su nakon završenih radova porodicu Spasić u Donjem Trebešinju. Kuća koju je zahvatio požar sada je adaptirana zahvaljujući Savetu za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju. Radovi su odrađeni, kompletna instalacija struje, znači fasade, zamena prozora, laminata, nameštaja, kompletne tehnike, vrata ulazna, znači sve komplet smo pokušali u najkraćem roku da odradimo kao što smo obećali porodici da ih zima ne zatekne napunjeno negde na ulici. Savjet za socijalna pitanja neće obilazi ovu porodicu već duži vremenski period koja se nalazila i tada u teškoj materijalnoj situaciji. Nastavit ćemo i dalje. Žalostno je što je izgubljen jedan život, što ne možemo da vratimo, ali eto, pokušali smo da vratimo barem izgled kuće da mogu da pristojno žive majka i deca koje su ovde ostale u kući. Mi ćemo da nastavimo i dalje da pomožemo sve socijalno ugrožene porodice, ne samo ovde u Trebešinju koji radimo i do sada,
Saveza socijalna pitanja je svaki dan aktivan na terenu, tako da tu smo uvek, Srpska napredna stranka je uvek otvorena za sve vidu saradnje sa građanima, a i politika našeg predsednika gradskog odbora je da stalno budemo u kontaktu sa građanima, da razgovaramo i da na bilo koji način pomognemo porodicama koje se nalaze u teškim situacijama. Narodni poslanik i predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju Slaviša Bulatović iskazao je žaljenje zbog svega što se desilo u nadi da će ono što je savet uradio pomoći porodici. Savet za socijalno pitanje je poznat ne samo u Vranju nego širom Srbije po svojim humanitarnim akcijama. Ovo je još jedan dokaz da zaista predsednik saveta i svi članovi saveta brinu o građanima, pre svega o građanima kojima je pomoć najpotrebnija. A ovde gde smo večeras je zaista bilo potrebno reagovati što pre, odnosno reagovati hitno, jer kao što znate ovde smo imali, nažalost, smrtni slučaj i ono što smo i sada sa gospođom razgovarali, to je da će ona na pomoć saveta i predsednika saveta moći u buduće da računa, jer znamo da su već došli hladni zimski dani, pokušat ćemo i tu da pružimo pomoć u vidu pre svega nabavke ogrevnog drveta i svaku drugu pomoć, znači, koju možemo kao savet da pomognemo. Raspoloženi smo, znači, hoćemo na taj način da pokažemo da vodimo brigu onim građanima koje to iz određenih razloga ne mogu da priušte sebi neke najosnovnije stvari za jedan normalni život dostojan čoveku u 21. veku. Snežana Spasić, koja je u požaru nastradao suprug i koja se sada stara o troje male dece, zahvalila se na pomoći. Ja samo želim da se zahvalim u ime mene i moje porodice Savetu za socijalna pitanja SNS-a, gradu Vranju, znači svima koji su učestvovali u rekonstrukciji našeg doma, Nenadu Milojeviću, znači odboru ovde iz sela, znači svima stvarno da se zahvalim, svi su mi izašli u susret. Predstavnici Srpske napredne stranke ovom prilikom rekli su da će u budućem periodu pomagati ovu porodicu u Donjem Trebešinju. Povodom obeležavanja stogodišnjice od završetka Prvog svetskog rata, gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković u prisustvu njegove ekscelencije Frederika Mondolinija, ambasadora Francuske u Srbiji, u galeriji Narodnog muzeja otvorio je izložbu Naša istorija, naša sećanja. Na izmaku obeležavanja 100-godišnjice od proboja Solunskog fronta, koji je označio početak kraja Prvog svetskog rata, dosledno se prisjećamo najslavnijeg podviga Istočne armije i neraskidivih veza kojom su prožeti srpsko-francuski odnosi, rekao je gradonačelnik Vranja dr. Milenković. Herojske borbe sa srpskim i francuskim vojnicima u prvim redovima istrtali su nova poglavlja globalne istorije, a njene stranice jesu oslobođeni srpski krajevi. Na tom putu francuski narod sveokupnim zalaganjem pružio je ruku prijateljstva koja je bila oslonac u najtežim vremenima postojanja srpskog roda. Ova izložba kroz fotodokumentovana svedočanstva i sećanja potomaka srpskih ratnika dodatno nam približava osjećanje uzajamnog prijateljstva koje su vladala između Srba i Francuza. Ona je mali doprinos daljem jačanju svesti o neraskidovoj vezi između dva naroda, a ujedno i zalaganje za dalju saradnju. Uz dostojno sećanje na istorijske veze Srbije i Francuske, na nama je da negujemo uspomene i dela naših predaka kako bi svima njima odali dužnu počast. C'est une année particulière, c'est l'année du centenaire de cette de la fin de ce premier conflit. Otvaranjem ove izložbe proslavljamo francusko-srpsko prijateljstvo u Prvom svetskom ratu. Ove godine navršava se 100 godina od kraja ovog stravičnog zločina koji je predstavljao veliku tragediju naročito za Francusku i Srbiju. Francuska ne zaboravlja ogromne žrtve koje je Srbija pretrpela tokom ovog rata, izgubivši 30% svog stanovništva i 3/4 svoje vojske. Francuska i Srbija su na samom početku Prvog svetskog rata izrazile svoje savezništvo koje je naročito učvršćeno za vreme proboja Solunskog fronta. Organizovanjem niza manifestacija mi smo ove godine dali poseban značaj obeležavanju ovog datuma. Cilj ove izložbe je da se pokaže živost našeg savezništva i prijateljstva koje predstavlja pravo blago. Na svečanosti su govorili i Saša Stamenković, direktor Narodnog muzeja, zatim Stanislav Sretenović, profesor na Francuskom institutu u Beogradu i Jasmina Janjić, profesorka gimnazije Bora Stanković. Koristim ovu priliku da se podsjetimo da je Francuska nama Srbima
osim velikog saveznika u ratu, bila i veliki dobrotvor u tim stradalnim godinama. Hiljade srpskih đaka i studenata država Francuska prigrlila je, školovala kao svoje rođine. Među njima bilo i naših Vranjanaca. Dakle, postoji jedna velika razlika i dinamika između istorije onoga što toka koji je bio nekada u prošlosti i o kome mi saznajemo na osnovu dokumenta istraživanjem u arhivima i onoga kako se o tim događajima govori posle recimo 100 godina. I upravo je to osnova naše izložbe. Postavka sadrži lična sećanja i svedočenja koja se čuvaju u porodicama, ali i elemente koji se odnose na oslobođenje gradova u Srbiji, među kojima je i Vranje. Vraća u te istorijske dane i donosi svedočanstva građana Srbije koji su se odazvali pozivu Francuskog instituta u Srbiji i pristali da podele priče i uspomene čuvane u njihovim porodicama kroz generacije. U programu je nastupio i hor muzičke škole Stevan Mokranjac. Izložbu su organizovali Francuski institut u Beogradu uz podršku grada i Narodnog muzeja Vranje. Javnu biblioteku Bora Stanković posetili su danas učenici odeljenja 3-4 osnovne škole Vuk Karadžić sa učiteljicom Gordanom Stojančić. Tom prilikom organizovana je interaktivna radionica na kojoj su izrađene i novogodišnje čestitke. Deca su također bila u prilici da se upoznaju sa radom biblioteke i dečijeg odeljenja. U biblioteci Bora Stanković u Vranju prikazan je i film Zarobljeno vreme Milana Nikodijevića o rok novinaru Peci Popoviću. Nakon projekcije upriličen je razgovor sa autorom i glavnim junakom filma. Dokumentarac Zarobljeno vreme priča o jednom čoveku, jednoj zemlji, jednom vremenu. Putovanje je sa Pecom Popovićem kroz godine u kojima je rock'n'roll bio važan. Film je nostalgični road trip po južnoslovenskom prostoru i zagubljenom vremenu za razliku od većine biografskih filmova. Tako Popović putuje sa filmskom ekipom od Vardara do Triglava s početkom i krajem u Beogradu. Čuveni Peca Popović je čovjek koji je prepoznao mnogi poznate muzičare koji su u ex-Jugoslaviji ostvarili zavidne karijere i postavili umetničke vrhunce. On je i pripadnik prve generacije rock novinara u Jugoslaviji koji su promovisali ovaj žanr u novinama i na radiju. Svojim radijskim emisijama kreirao je ukus mladih u tadašnjoj Jugoslaviji. Film Zarobljeno vreme sniman je 2,5 godine, od decembra 2014. do juna 2017. Na lokacijama širom bivše SFRJ ekipa je pohodila mitska mesta jugoslovenskog rock'n'rolla, od kluba Euridika, Radio Beograda i redakcije Džuboksa, preko legendarnog FIS-a gde su počele sve velike sarajevske grupe, Doma omladine u Kragujevcu gde je vežbao Smak, do hale Tivoli u Ljubljani gde su održavani boom pop festivali 70. godina prošlog veka. Ovaj događaj koji je privukao pažnju velikog broja Vranjanaca koji su se kroz razgovor sa Pecom Popovićem koji je vodio novinar Dejan Ristić nostalgično prisećali zlatnih vremena jugoslovenske rock scene. Ovo zanimljivo druženje organizovala je biblioteka Bora Stanković uz koordinaciju Slađana Stojanovića Frenkija, osnivača festivala Dokument. Čuvari kulturnog blaga naziv je filma koji je prikazan u američkom kutku biblioteke Bora Stanković u Vranju. Reč je o filmu koji je snimljen u okviru projekta Tako blizu, a tako daleko, koji realizuje Bugarsko-Srpski centar. O projektu i filmu koji za cilj ima promociju kulturno-istorijske baštine za televiziju Vranjska Plus govori predsjednik Bugarsko-Srpskog centra Darko Anačkov. U okviru ovog projekta planirano je snimanje dokumentarnog filma Čuvare kulturnog blaga, koji za cilj ima promociju kulturno-istorijske baštine Vranja i Ćustendila kao dva pogranična grada, u stvari i dva bratska pravoslavna naroda. Film je podržan, kao što sam rekao, od strane grada. Film traje 40 minuta, to je dvojezičan film, znači i na srpskom i na bugarskom jeziku. I nadam se da će ovaj film biti povod produbljivanja dalje saradnje između Srbije i Bugarske. Među gostima se nalazi konzulata Bugarske u Nišu, tako da već treći put je ovde u Vranju
i nadam se da ćemo dalje nastaviti da sarađujemo sa njima. Grad Vranje će i u 2019. godini biti deo dečijeg takmičenja Srbije u ritmu Evrope, koje će se održati tokom juna u Vrnjačkoj banji. Tim povodom u sali Omladinskog kulturnog centra organizovana je audicija kako bi se odabrali predstavnici ovog velikog muzičkog projekta. Srbija u ritmu Evrope je najveći dečiji muzički projekat u vidu takmičenja u Srbiji, koji je podržan od strane ambasadora Evrope i Evropske unije. Deca iz Srbije, kao i iz drugih zemalja Evrope, pripremaju se da predstave svoj grad kroz pesmu koja je prezentovala neko od zemalja Evrope na prestižnom evrovizijskom takmičenju, a koju će im dodeliti organizator. Takmičenje će biti emitovano uživo na Prvoj srpskoj televiziji. Na održanoj audiciji u Vranju direktor programa Srbija u ritmu Evrope Igor Karadarević istakao je da će Vranje naredne godine dobiti zadatak da izvede pesmu Republike Turske. Pored Emilije Mišić i Mile Nikolić, koje su se već takmičile ove godine, pridružit će im se i Sofija Stanković, kao i plesna grupa Lollipop koju čine srednjoškolke iz Vranja. Srbija u ritmu Evrope je ove godine okupila 23 grada i opštine Republike Srbije i zaista smo imali taj pozitivan problem. Čini mi se da je prošlogodišnji televizijski prenos koji je bio na Prvoj srpskoj televiziji doneo dosta toga i deci i gradovima i da su se uključili na neke druge načine. Što se tiče grada Vranja i dve devojke, dve gracije iz grada Vranja zaista su imale impozantnu scenografiju i napravili smo negde da taj spektakl kada su njih dve predstavljale Republiku Portugal u živom televizijskom prenosu, zaista Signora del Mar bude prava Signora del Mar i da to more i to plavetnilo dočaramo scenografijom. Ove godine grad Vranje će predstavljati Republiku Tursku. Moj lični prijatelj, Tanđu Bilkić, ambasador, njegova ekscelencija ambasador Republike Turske u Beogradu, je izrazio želju da, ako je moguće, grad Vranje i pobedi. To bi značilo da Prva srpska televizija u slučaju pobede grada Vranja sledeće godine će svoj televizijski prenos vršiti upravo iz grada Vranja. Za izvođača se glasa SMS porukom u živom televizijskom prenosu i to predstavlja 50% od ukupnog broja glasova. Izvođača ocenjuje žiri koji je sačinjen od po jednog člana delegacije svakog od gradova učesnika. Nagrada za grad koji pobedi je polovina od ukupnog neto prikupljenog SMS-a i to ide u budžet grada, dok je nagrada za decu grada pobednika celog muzičkog takmičenja i televizijskog programa putovanje od 7 dana u jednu od zemalja učesnica takmičenja. U nedelju 16. decembra u Zdravstvenom centru u Vranju biće organizovana još jedna akcija preventivnih pregleda od 8 do 16 sati. Građani će moći da urade laboratorijske analize, tumor, marker debelog creva, kao i oftalmološke i pulmološke preglede. Dinamo na kraju jeseni gostuje u Zemunu. Rukometašice Vranja odlaze na meč u Boru. Rukometaši Vranja 1957 igraju polufinale Kupa u Žitorađi, dok košarkaši Morave u Vladičinom Hanu dočekuju Niš. U Superligi Srbije u fudbalu predstojećeg vikenda su na programu mečevi 21. kola šampionata. Ovo su ujedno i poslednje utakmice u ovoj godini, pa će uslediti prvenstvena pauza do februara naredne godine. Dinamo igra meč u Zemunu sa istoimenim timom. Ovo će biti sudar dve ekipe koje se grčevito bore za opstanak, mada je Zemun u mnogo boljoj poziciji od vranjskog tima. Tim iz Gornje Varoši se nalazi kao i Dinamo u zoni ispadanja, ali je 14. sa 15 bodova, 8 više od vranjskog tima koji je poslednji 16. Ako Zemun pobedi, napravit će solidnu zalihu bodova za play-out i može da se nada da na proleće izbori opstanak. S druge strane, pobeda bi Dinamu donela kakvu takvu veru u opstanak na proleće. Vremenske prilike fudbalerima sigurno neće ići na ruku jer će se utakmica odigrati u pravom zimskom ambijentu. Poslednju utakmicu u ovoj godini igraće i rukometašice Vranja na gostovanju drugom timu prvoligaša Bora. Na put u Timočku krajinu vranjski tim biće oslabljen za dve vrlo bitne igračice u timu trenera Itića za Saru Spasić i Goricu Krstić.
Spasić, koja je ove polusezone izrasla u pravog lidera tima, još nije zalečila povrede, a umeđu vremenu se povredila i iskusna Krstić, pa će tako vranjski tim biti dosta oslabljen. Iako idu nekompletne na meč, Vranjanke su favoriti, jer se nalaze na deobi drugog mesta na tabeli sa 16 bodova, dok su Boranke devete sa samo 7 osvojenih bodova. Iako su prošle nedelje završili prvi deo sezone, rukometaši Vranja 1-9-5-7 igraće za vikend meč u Žitorađi sa istoimenim Super Beligašem u polufinalu Kupa Istočne Srbije. Lider na tabeli prve regionalne lige u košarci, Radnik iz Surdulice, sinoć je na svom terenu savladao Aleksinačkog Jastrepca rezultatom 76-63 u meču 12. kola prvenstva. Ovom pobedom su surdulički košarkaši kolo pre kraja i teoretski obezbedili titulu jesenjeg prvaka. Drugi učesnik ovog takmičenja iz Pčinjskog okruga, Morava iz Vladičinog Hana, sutra na svom parketu dočekuje košarkaše Niša. Ako pobede, košarkaši trenera Marinkovića će i dalje ostati kandidati za sam vrh tabele. Prošla nedeljna pobjeda protiv Rode u Beogradu daje za pravo odbojkašicama Vranja da računaju na sva tri boda i u duelu sa Valjevom. Odbojkaši Vranja dočekuju Nišku desetku, odbojkašice Pande igraju sa Zaječarom. Derbi jeseni igraju stonateni seriji Top Spina sa Topličaninom iz Prokuplja. Da su sve utakmice pobedile koje su neplanirano izgubile u Vranju, a bile su objektivni favoriti, vranjske odbojkašice bi bile u vrhu tabele. Sa pobedama protiv favorita u gostima sada bi imale veliku zalihu bodova. Ovako su na osmom mestu tabele sa 19 bodova. U 13. kolu u Vranje u subotu dolazi Valjevo i sve osim pobede vranjskih odbojkašica bilo bi prvorazredno iznenađenje. Valjevke su na pretposlednjem mestu sa samo 6 bodova. Do kraja jesenje sezone u prvoj ligi Srbije ostaje još jedno kolo, a Vranje gostuje Foku u Novom Sadu. U drugoj ligi Istok za muškarce na programu su mečevi posljednjeg 10. kola u jesenjoj sezoni. Dobar meč bit će odigran u maloj sali hale sportova u Vranju, gdje će se sastati drugoplasirano Vranje i trećeplasirana desetka iz Niša. U prvoj utakmici u Nišu Vranje je slavilo sa 3-2 u setovima. Nezahvalno je prognozirati ishod ovog meča jer se radi o dva tima koja su približno isto kvaliteta i koji su zajedno sa Topličaninom iz Prokuplja sigurni kandidati za play-off. I odbojkašice Pande imaju vrlo težak meč sa ekipom Zaječara. Panda treća sa 21 bodom, Zaječar drugi sa 22 osvojena boda, pa se očekuje prava rovovska bitka na parketu sale medicinske škole u Vranju. Ko bude pobedio, steći će veliku prednost u odnosu na rivala, pa bi u krajnjem ishodu bodovi iz ovog meča mogli da kreiraju vrh tabele na kraju lige. Možda bi domaći teren i publika mogli da presude na ovom meču u korist odbojkašica Pande. Derbi igraju isto na teniseri Top Spina iz Vranja sa Topličaninom iz Prokuplja. Ko pobedi, bit će jesenji prvak druge Lige Jug, jer se sastaju dve do sada neporažene ekipe. Povoljnost za oba tima je ta što će se na kraju šampionata u prvu ligu plasirati dva tima, a osim Vranjanaca i Prokupčana u Ligi nema tima koji ih može ugroziti na vrhu tabele. Tokom vikenda oblačno i hladno, mestimično sa snegom, uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača na jugu i jugoistoku sa kišom koja će se ponegde i lediti pri tlu. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni, najniža temperatura od minus 3 do 1, najviša dnevna do 6 stepeni. Poštovani gledaoci, na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić obići će jedinice u kopnenoj zoni bezbednosti i na prostoru juga Srbije. Većnici usvojili između ostalog nacrt odluke o matičnim područjima koji će biti 7 na teritoriji grada Vranja.
Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje obnovio kuću porodici Spasić iz Donjeg Trebešinja. Vranje predstavlja Tursku na dečijem muzičkom takmičenju Srbija u ritmu Evrope. Ovog vikenda završavaju se jesenji delovi sezone u šampionatima Super lige Srbije u fudbalu, prve lige u rukometu za žene, druge odbojkaške lige za muškarce, kao i polusezona u takmičenju stonotenisera. Sutra oblačno i hladno, mestimično sa snegom, uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača, dok meteorolozi za nedelju najavljuju delimično razvedravanje. Pratili ste Dnevnik televizije Vranjska Plus. Hvala na ukazanom poverenju i naravno ostanite uz naš kanal. Prijetno!